Što vi mislite, zašto građani imaju tako lošu percepciju u Saboru, radu Sabora, radu saborskih zastupnika? Ima tu nekoliko razloga zašto je to tako. Dakle, Sabor nije nekakvo monolitno tijelo da se rad može mjeriti kroz rad nekakve ekipe koja govori isto, radi isto i ima nekakve rezultate. Netko Sabor gleda kroz Grmoju, netko Sabor gleda kroz Jandrokovića, netko Sabor gleda kroz Bauka, netko Sabor gleda, ne znam, kroz nekog drugog zastupnika i ovisno o tim osjećajima onda daje ocjenu. S vladom je nešto lakša situacija. Oni koji podupiru rad vlade, oni će imati dobro mišljenje o radu vlade. O Saboru, Sabor je previše heterogen da bi takve se ocjene, znači rada Sabora, mogle uzimati kao nešto relevantno. Ali istina je da zastupnici svojim neradom, nedolaskom na sjednice, nesudjelovanjem u raspravama pridonose lošijem statusu i ugledu Sabora među hrvatskim građanima. Ja se trudim svoj posao obavljati na onaj način na koji smatram da je ispravno. Neće se svi slagati s onim što ću ja reći, ali nitko nam, ja mislim nama iz Mosta, ne može osporiti da imamo svoj stav, da sigurno nećemo sudjelovati u bilo kakvim trgovinama. Gledao sam neke zastupnike, kaže, žale se, vladajući su nam prijetili. Zašto meni nitko ne prijeti? Prijeti se onima za koje se zna da ih se može zastrašiti, da mogu promijeniti stav, da su... Znači, mene nitko nije pozvao na bilo kakve razgovore, konzultacije, nije bilo nikakvih prijetnji oko ovog glasovanja oko Ukrajine, dakle, ja nisam imao nikakvih problema jer imam svoj stav i znaju kad imam svoj stav da ga neću mijenjati. I to, i ova preletavanja isto tako u Saboru, žetončić i ostali, i oni doprinose tome da ugled Sabora bude lošiji u javnosti.